Ovaj sadržaj finansiran je od strane Gradske uprave grada Šapca kao deo projekta Šabac, kulturno-istorijski i privredni centar Mačvanskog upravnog okruga. Dobar dan i dobrodošli na kanal Glasa javnosti. Naša današnja gošća je Milica Pavlović, VD direktorka javnog preduzeća Infrastruktura Šabac. Dobar dan, Milice. Dobar dan. Danas ćemo razgovarati o razvijenosti samog grada i svega ono što Šabac pruža i nudi i omogućava svojim stanovnicima. To ja bih počela o samoj infrastrukturi i razvijenosti. Da, upravo tako. U poslednje vreme krenuli smo da se ubrzano bavimo i gradimo infrastrukturu u gradu Šapcu. Svedoci ste u proteklih dana da je krenula ubrzana izgradnja saobraćajnica. Čitav taj postupak se izvodi u saradnji grada i Republike Srbije, koju do sada nismo imali, i zaista nam je cilj da izgradimo dobru putnu infrastrukturu, jer je to ljudima neophodno kako u gradu, prigradskim naseljima, tako i na selima. Nažalost, sela su u prethodnom periodu bila izuzetno zapostavljena. Sada radimo na tome da se približno izjednače uslovi života ljudi i kvalitet života u gradu i selu. Što se tiče razvoja ostalog razvoja grada, krenuli smo da se i dalje bavimo gradnjom ostalih infrastrukturnih objekata. To ćemo nastaviti intenzivno i u narednom periodu, sve dok to bude omogućavala sezona za gradnju. Što se tiče same privrede u gradu Šapcu, istakla bih da posedujemo severozapadnu radnu zonu, koja je jedna od najboljih u Srbiji i koja postaje najatraktivnija gradnjom autoputa i brze saobraćajnice Šabac-Loznica. Kao što ste videli, radovi na Savi, na mostu, se ubrzano razvijaju, kreću, most se gradi, nadamo se da će biti gotov i pre roka, i to će izuzetno doprineti razvoju privrede i dolasku novih brojnih investitora u grad Šabac. Do sada, u poslednjih 6 do 7 meseci, su nam došli značajni investitori. Jedan od njih koji bih ja istakla jeste kineska kompanija Mint, koja će u prvoj fazi u oktobru zaposliti 160 ljudi. Krenuto je samo prva faza, u sledećim nekim fazama planiraju još zapošljenja. Pored njih imamo i kompaniju Candy Rush, koja se bavi proizvodnjom konditorskih proizvoda i već posluje na području grada Šapca. U severozapadnoj radnoj zoni ima svoje postrojenja, ali oni planiraju proširenje kapaciteta. Candy Rush je otkupio fabriku Simka Vranje i preselili su proizvodne procese u Šabac, tako da će proširiti proizvodnju u Šapcu i zaposliće još ljudi. To će značajno doprineti razvoju i povećanju budžeta grada Šapca i razvoju privrede u gradu i nadamo se jednom zaista ubrzanom razvoju grada Šapca u narednom periodu. Pored većih kompanija koje su došle, koje se trude da svoje poslovanje nastave u gradu Šapcu, imamo i brojne male investitore koji su zainteresovani za zonu i koji su otkupili zemljište u zoni. I prilikom prodaje zemljišta mi smo zainteresovani da ga prodamo upravo licima koja će da se bave proizvodnjom i da otvaraju, zapošljavaju ljude i otvaraju nova radna mesta. Mislim, ima još prostora verovatno za neke nove investicije? Naravno da ima. Imamo još uvek slobodnog zemljišta. Zemljište u severozapadnoj radnoj zoni se prodaje putem javnog oglasa. Početna cena je 70.000 eura po hektaru. To je za sada, mogu reći slobodno, veoma niska cena s obzirom na atraktivnost i koju dobija severozapadna radna zona. I mislim da je to nešto što će u nekom narednom periodu imati tendenciju rasta i razvoja. Zemljište koje se otkupi u zoni dobije se kompletno infrastrukturno opremljeno i to je veoma značajno i pogodno za investitore, zbog toga i teže Šapcu. Položaj samog grada Šapca u odnosu na Beograd i na ostale centre u Srbiji je izuzetno dobar. Granica prema Bosni je veoma blizu, zbog toga investitori ubrzano teže da dolaze i zaista je u zadnjim danima, kako je krenula brža izgradnja mosta i kako je sve izgradnja vidljivija, zainteresovanost investitora je sve veća.
Grad Šabac potencijalnim investitorima nudi širok spektar mogućnosti za poslovanje uz različite pogodnosti. Za započinjanje vašeg biznisa u Šapcu možete izabrati lokaciju u severozapadnoj radnoj zoni, najvećem industrijskom kompleksu u Srbiji i robno-transportnom centru Šabac u okviru istočne industrijske zone, specijalizovanom za skladištenje i pretovar robe. Možete se odlučiti i za poslovanje u režimu slobodne zone i na taj način ostvariti brojne pogodnosti u oblasti spoljnotrgovinskog i deviznog poslovanja. Istočna industrijska zona, odnosno kompleks bivše Zorke Šabac, je mesto gde danas posluju svetski poznate kompanije poput finske Tikurile, austrijskog Alas Holdinga, nemačkog Hemofarma, kineskog Bisa, italijanskog Pasubija i Seletre. Ali i mnoge domaće uspešne kompanije poput Piramida 72, Elixir Group, Axinta, Oblak International, Cartoland i mnoge druge. Istočna industrijska zona prostire se na oko 330 hektara. U sklopu ove zone nalazi se i robno-transportni centar Šabac AD koji je u većinskom vlasništvu grada. Ovo preduzeće posjeduje 55 hektara zemljišta, dve proizvodno-skladišne hale površine 12.000 metara kvadratnih, tri sobstvene trafostanice, industrijski kolosek uključen u mreži Železnica Srbije, vodovod i kanalizaciju, pretovarnu mehanizaciju i predstavlja jedinstveni primjer intermodalnog centra Mačvanskog okruga. Proizvodno-skladišne hale izgrađene su Vemont metodom, maksimalne visine 9, a minimalne 6 metara. Obe hale posjeduju naspremne ulaze za kamione, a ostavljena je i mogućnost investitorima da biraju veličinu prostora koja im je potrebna zbog montažnih zidova unutar njih, te se mogu prilagođavati potrebama investitora u skladu sa njihovim proizvodnim potrebama. U istočnoj industrijskoj zoni se nalazi i luka koja omogućava privrednicima iz cijelog regiona ekonomičniji prevoz robe. Istočna industrijska zona udaljena je od centra grada 6 km, a direktno je povezana sa državnim putevima. Uprava carina Republike Srbije izgradila je carinarnicu Šabac pored samog robno-transportnog centra Šabac AD i danas su na ovom mestu privrednicima pored brzog postupka carinjenja njihove robe na raspolaganju i više od 10 špediterskih kuća. Slobodna zona u Šapcu prostire se na ukupno 243 hektara i to na dve lokacije. Prva lokacija nalazi se u okviru istočne industrijske zone na lokaciji robno-transportnog centra Šabac, a zauzima 35 hektara i predviđena je za brownfield investicije. Druga lokacija nalazi se u okviru severozapadne radne zone na površini 208 hektara i predviđena je za greenfield investicije. Dodatne pogodnosti koje pruža slobodna radna zona jesu, shodno svojim ovlašćenjima, lokalna samouprava može da donese odluku o pogodnostima za izgradnju objekata i infrastrukture na području slobodne zone. Ove pogodnosti se odnose na donošenje odluke o oslobađanju od plaćanja lokalnih poreza, naknada i taksi koje su u nadležnosti lokalnih samouprava. Naprimjer, naknade za uređenje gradskog građevinskog zemljišta, naknade za takse i troškove opštinske uprave, naknade za korištenje gradskog građevinskog zemljišta, naknade za urbanističke uslove i saglasnosti, priključak na lokalnu infrastrukturu, vode i kanalizacije, lokalne komunalne takse. Ovaj sadržaj finansiran je od strane Gradske uprave grada Šapca kao deo projekta Šabac, kulturno-istorijski i privredni centar Mačvanskog upravnog okruga.